Poštovani gledalci, želimo vam dobro veče. U najavi reportera izdvajamo. Požar na Bijeloj ploči koji je jutro zbuknuo u stambeno-poslovnom objektu stavljen pod kontrolu. Vatrogasci upozoravaju na stalni oprez u vrijeme sezone loženja. Sjednica općinskog vijeća Maglaj koja je trebala biti danas održat će se u četvrtak 23. novembra. Gost reportera, federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić, kada će biti isplata novčane pomoći najugroženijim domaćinstvima kroz projekat EU pomoći. Novinarstvo u ratnim uslovima, naziv tribine na kojoj su o ovoj temi govorile nekadašnje novinarke i urednice lokalnih medija Amela Hidić i Uma Isić. Okončana manifestacija, septembarski dan je otpora Maglaj 92-95. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona sa 100.000 konvertibilnih maraka pomaže narodu Palestini koji je uslijed ratnih dejstava doveden u stanje socijalne potrebe. Prve minute emisije vode nas do Bijele ploče gdje su se od jutarnjih sati vatrogasci borili sa vatrenom stihijom. Izvještaj smo dobili u 13 sati kada su vatrogasci još uvijek bili na terenu. Šta se jutro zapalilo i zašto? Vrlo je veća količina starih krpa u skladišnom prostoru jednog građevinske firme na Bijeloj ploči. I koliko je trajala vaša borba s vatrom? Počela je jutros, kako je ranije utvrđeno odlukom kolegija, ali će 32. sjednica općinskog vijeća Maglaj ipak biti održana u četvrtak 23. novembra u 16 sati. U četvrtak će biti razmatran već utvrđeni dnevni red koji je trebao biti razmatran danas. Nakon sjednice kolegija, da upoznam vijećnike, kolegi je razmatrao dva prijedloga koji ste ranije imali priliku da čujete. Jedan prijedlog je bio gospodina Vehabovića da se sjednica održi u četvrtak 23.11. u 16. sati, a drugi prijedlog je bio gospodina Šešća da sjednicu nastavimo, odnosno da započnemo sa radom danas i da ne analiziramo više status mandata budućeg vijećnika Damira Bašića. Kolegi je zauzeo stav, odnosno sa 5 glasova za. Prijedlog gospodina Vehabovića je dobio znači, potrebnu većinu i to je stav kolegija da se sjednica održi u četvrtak 23.11.2023. godine u 16 sati. Ja sam dužna naravno i taj stav kolegija, odnosno prijedlog, staviti na glasanje vama vijećnicima, pa evo izvolite. Ko je da se sjednica održi u četvrtak 23.11. u 16 sati? Trinaest za, protiv. Jedanaest protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da sjednica se neće održati danas, nego da će sjednica biti održana 23.11.2023. godine u 16 sati. U žiži interesovanja javnosti i dalje je novčana EU pomoć najugroženijim domaćinstvima koji žive u Federaciji Bosne i Hercegovine. Resornog federalnog ministra smo pitali kada će biti konačna lista korisnika i ono najbitnije isplata sredstava. Imamo na raspolaganju 64,5 miliona konvertibilnih maraka sredstava od Europske komisije isključivo za energetski siromašna domaćinstva. I ono kao čovjek osjećam znači, stvarno potrebu da kažem da mi je žao što su mnogi ljudi morali da čekaju u redovima, morali da dođu do tih papira kako bi se prijavili,
ali nažalost ja ne mogu preuzeti odgovornost zato što Federacija Bosne i Hercegovine nema socijalnu kartu koja bi trebala da bude socioekonomska slika jednog domaćinstva kako bi ova i slične pomoći mogli da budu isplaćene za jedan dan i bez ikakve papirologije. Nažalost, to sada nije moguće. Evropska unija ima striktna pravila, a ona podrazumijevaju isplatu ovih sredstava domaćinstvima. Nažalost, država nema ni definiciju šta je to energetski siromašno domaćinstvo, da ne kažem da nema ni jedan podatak o domaćinstvima. I ovo će biti prvi put da u federaciji imamo određenu statistiku kada su određene kategorije energetski siromašnih domaćinstava u pitanju, sliku od domaćinstva. A evo što je zanimljivo, je već sam ranije rekao da se prijavilo mnogo više domaćinstava nego smo mi projicirali. Prijavilo se 217.000 domaćinstava. I evo kada je Maglar u pitanju, pogledao sam podatke, imamo 2900 prijavljenih aplikacija iz Maglaja, a općina sa najvećim brojem prijavljenih je moja sadašnja općina Novi Grad, ona ima 24.270.000 prijavljenih domaćinstava i evo ako uzmemo ukupan broj prijavljenih, možemo sa sigurnošću reći da je taj broj zadovoljavajući i da evo trebamo sve u narednom periodu raditi kako bi prije svega otvorili nova kvalitetna radna mjesta i ne bavili se uopšte socijalnim nakledama, nego unaprijedili položaj i status radnika koji na osnovu svojih primanja mogu da normalno žive i da normalno planiraju budućnost u državi Bosne i Hercegovine. Kada smo prošle sedmice najavili da ste gost našeg programa, dobili smo brojne upite kada će isplata sredstava. U ovom momentu vi radite na utvrđivanju konačne liste korisnika, je li tako? Tako je, sinoć u 12 sati je zatvoren softver, odnosno zatvorena je mogućnost da općine unose podatke. Ostavili smo 7 dana poslije zatvaranja javnog poziva da općine preostale aplikacije unesu u softver i svi ti podaci trebaju da idu u poreznu upravu kako bi se uparili podaci koji su osobe koje su podnijele aplikaciju unijele u sam ovaj softver. Znači 98% podataka se poklapa, podataka iz prijava sa podacima koje smo mi već ranije imali iz Penzijskog zavoda, Penzijskog invalidskog osiguranja i Ministarstva rada i socijalne politike. Sve smo uradili što je u našoj moći da ova isplata bude do kraja ove godine i ja se nadam da će tako i biti. Uskoro opširni razgovor sa ministrom Delićem Maglajlijom koji vodi Ministarstvo rada i socijalne politike Federacije Bosne i Hercegovine. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona donijela je na redovnoj sjednici odluku o uplati novčane pomoći u iznosu od 100.000 konvertibilnih maraka za narod Palestine koji je uslijed ratnih dejstava doveden u stanje socijalne potrebe. Sredstva će biti doznačena putem Društva Crvenog križa Bosne i Hercegovine. Donijeli smo odluku kojom se odobrava pomoć narodu, odnosno državi Palestini, kao ljudski i moralni čin prema tom narodu i državi Palestini. Znamo kroz šta prolaze, a mi se svakako suosjećamo s njima, jer smo i mi, nažalost, prolazili ono što danas prolazi narod Palestine. Nastojat ćemo da ta pomoć stigne što prije u prave ruke, kazao je premijer Pivić. Na sjednici vlade raspravljano je i o kontinuiranoj pomoći boračkoj populaciji u ovom kantonu. Ono što je važno, a to sam već kazao i u ekspozeu, da ćemo već na sljedećoj sjednici vlade imati izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima boraca i boračke populacije, što je vrlo važno jer se time uvode dodatna prava pripadnicima ove populacije, rekao je premijer Pivić. Najavio je da će na sljedećoj sjednici vlade biti razmatrani budžet za narednu godinu, koji će biti veći od ovogodišnjeg, te iznositi 594.874.450 konvertibilnih maraka. Ovogodišnji budžet usvojen je u iznosu od 540.582.580 konvertibilnih maraka.
Udruženje 327. Viteška Brdska brigada povodom 17. novembra godišnjice obilježavanja oslobodilačke akcije Spahića Gaj i zatvaranje manifestacije Septembarski dani otpora organizovalo je i javnu tribinu o temi novinarstvo u ratnim uslovima u periodu 1992-1995. Mediji su u tom periodu odigrali veliku ulogu u izvještavanju istine, a radiotelevizija Magla je televizija koja je doprinijela da se herojstvo magliskih branilaca čuje daleko. Kako je bilo biti novinar u ratnim dešavanjima, kako se radilo i sa čim su se suočavali, govorile su na javnoj tribini nekadašnje glavne urednice Uma Isić i Amela Hidić. Kada smo se sastali i počeli razmišljati o formiranju televizije, nismo uopće znali u šta se upuštamo. Znači, to je bilo u početku nekakva ideja da se građani informišu, no međutim preraslo je sasvim nešto drugo. Kao što nemamo večeras koncepta, dakle tako se i u ratu iz dana u dan, da tako kažem, i mijenjala situacija i mi smo pokušavali da se organiziramo. A ono na što sam ponosna jeste da kada sam radila u komandi sa rahmetli komandantom Sulejmanom Hercegom, pisala sam neke izveštaje koje je trebalo, ne znam više tačno gdje dostavljati. Ja nisam imala pojma ni o oružju, ni čim to oni nas gađaju. Apsolutno nisam imala pojma, znači, o takvim stvarima. I on mi je morao bukvalno diktirati, a onda poslije toga u njegovom stilu i on je rekao, kad već ti znaš pisati, zašto ne bi ostao kakav pisani trag? I onda eto, u silini svih tih, ne znam, događanja, ja sam ipak uspjela nekako da sačuvam sve te naredbe i naređenja, ne znam, evo, možete vidjeti, koje je on tada izdao za formiranje, čini mi se, ponajprije informacionog centra, jeste informativno propagandnu, kaže, naređujem da se formira služba za informativno propagandnu djelatnost opštinskog štaba odbrane Maglaj, koja je dužna odmah početi prikupljati arhivske i druge građe pisanje ratnog biltena, odnosno ratnog dnevnika. A prije toga, u stvari poslije toga, nastao je i ratni bilten koji je izgledao ovako. Znači, u početku on je bio nekakav izvještaj i našim građanima. Mogao je taj bilten ovakav kakav je skroman sa ovim papirom, vidite kakvim, dođe do našeg građanstva i u njemu su uglavnom bili ti šturi izvještaje. Onda pomalo kad vas dotakne, ja nikad nisam mogla biti ravnodušna. Ispričat ću eto nekoliko tih priča, a vjerujte da gotovo nikad, čak i svojim najbližim koji su bili svo vrijeme u inostranstvu, izuzev mene, majke i oca, nisam pokušala ispričati šta se to desilo. Televizija je u maju pred akciju oslobodilačku u Krskom polju, znači emitovala program uživo. Sjećamo se da smo imali prve sponzore, znači oglašavanje, emisije su rađene uživo, radio je nastavio dalje da radi, ja sam već bila u televiziji, a onda kad je nastala blokada 24. juna 1993. godine, mi smo opet po komandi, po naređenju, išli smo da radimo u radiju. Ja sam još neko vrijeme bila u televiziji do septembra i u to vrijeme su počele i novine ponovo da, u stvari, u Omine počelo da izlazi. Znači, ja sam bila i u redakciji novina. Tako da, kažem, nekako isto vrijeme spod prilike tako raspoređivanja. Taj dio blokade, septembarske ofenzive, kolega Richard je bio urednik Radio Magla, nakon toga je bila kolegica Nina, a onda je tokom blokade smo bili, bio je kolega Ferić. Ja sam 94. godine, krajem 94. otišla iz medija. U televiziju je poslije mene došao Richard, a onda Amela, i televizija se selila iz tog podruma Soltera u kojem smo bili zajedno sa
sa ovom jedincom, ne zamjerite mi, mi smo zvali radni vod naše kolege i našeg, znači s njima smo bili dolje u podromu. U to vrijeme snimali smo, pošto nismo mogli da emitujemo ništa, ali smo snimali materijal, dakle, koji je ostao dokaz zaista stradanja ovog grada. Snimak javne tribine Novinarstvo u ratnim uslovima gledat ćete uskoro u programu televizije Maglaj. Puno zanimljivih utakmica odigrano je proteklog vikenda. Maglajski klubovi nisu bili baš ni uspješni, ali ostvareno je nekoliko vrijednih pobjeda i rezultata. Odbojkaški klub Maglaj u okviru 7. kola Superlige Federacije Grupa Sjever u veoma zanimljivoj utakmici savladao je ekipu ženskog odbojkaškog kluba Gračanica rezultatom 3-2 po setovima 27-29, 16-25, 25-20, 25-11 i 15-8. Utakmica je trajala više od 2 sata. Nakon izjednačenog prvog seta u drugom su gošće superiorno igrale i brzo povele rezultatom 2-0. Od tog momenta maglijske odbojkašice ubacile su u brzinu više i krenule igrati svoju igru. U svim segmentima su bile odlične te na kraju ubjedljivo slavile u sva tri preostala seta za nova 2 boda. Osice su sa nova 2 boda na trećoj poziciji tabele sa 14 bodova. BFK Zimbau završio je prvi dio sezone porazom. U okviru posljednjeg 15. kola Prve lige federacije na domaćem terenu poraženi od ekipe Sloboda Tuzla rezultatom 2-1. Sloboda je prvi dio završila kao prvoplasirani tim sa 36 bodova. Zimbau je na četvrtom mjestu sa 25 bodova. Nogometni klub Natron prvi dio prvenstva u drugoj ligi federacije Grupa Centar okončao je na fantastičnom drugom mjestu. Zadnjem kolu u Vogošći protiv četvroplasirane ekipe Unisa igralo se bez golova. Natron je prvi dio prvenstva završio sa 31 osvojenim bodom. Nogometni klub Moševac porazom je završio prvi dio sezone u drugoj ligi federacije Grupa Centar. Na domaćem su terenu poraženi od ekipe Kolina iz Ustikoline rezultatom 2-1. Jedini strijelac za Moševac bio je Tarik Adilović. Moševac je polusezonu okončao na 12. mjestu sa 14 bodova. Rukometni klub Maglaj poražen je u utakmici 8. kola BH Telekom Premijer Lige Bosne i Hercegovine u Nevesinju od domaće ekipe Hercegovina rezultatom 36-33. Nakon nepotpunih 8 kola, maglijski rukometaši nalaze se na 10. mjestu sa 6 osvojenih bodova. Invalidsko-odbojkaški klub Autoservis Huso ostvario je vrijednu pobjedu u okviru 5. kola Premijer Lige u Brčkom protiv domaće ekipe Jedinstvo Boce Brčko rezultatom 3-2 po setovima 23-25, 25-18, 25-22, 15-25 i 19-17. Streljački klub Maglaj u Tuzli je učestvovao na prvenstvu federacije u konkurenciji žena. Prvo mjesto Zumra Gušo u konkurenciji muškarci, prvo mjesto Senad Mujanović ekipno, drugo mjesto na prvenstvu federacije. Proglašenje je bilo i Premijer Lige gdje je Gušo Zumra treće mjesto u konkurenciji žena, a u konkurenciji Standard Puška i Zudin Husanović četvrto mjesto. Pratili ste Reporter TVM. Hvala za pažnju i ugodan vam nastavak večeri. Od ponedjeljka do srijede u Bingu namirnice friške uz cijene niske, pecivo, fantastičnih Marku 10, pita s višnjama, kilogram 5,95, jabuke gala, samo 1,40. Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u većem dijelu zemlje provladavalo pretežno oblačno vrijeme. Temperature zraka izmjerene u 10 sati kretale su se od 0 stepeni na Bjelašnici do 11 u Gradačcu. U Maglaju danas u 14 sati temperatura zraka iznosila je 14 stepeni. Sutra će provladavati pretežno oblačno vrijeme. U nizinama uglavnom sa kišom, u Bosni može padati i susnježica, u višim područjima snijeg.
Dnevna temperatura zraka do 12 stepeni. Biometeorološke prilike danas su relativno nepovoljne, povećana na oblaka i mjestimično tmurno vrijeme, praćeno povremenim slabijim padavinama, uzrokuje lošije raspoloženje. Nadolazeća promjena kod osjetljivih osoba može dovesti i do jačanja tegoba vezanih uz njihove bolesti, izraženije u noćnim satima. Poželjno je ne pretjerivati sa aktivnostima. Prohodnost puteva danas je bila uglavnom dobra, izuzetak su dionice gdje se izvode radovi, gdje je izmijenjen režim saobraćaja. Iz Bihamka apeluju na vozače da voze maksimalno oprezno i da obavezno drže odstojanje između vozila, izbjegavajte rizična preticanja i ne zaboravite da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Danas su počeli sanacioni radovi na Rostovu na putu Novi Travnik-Bugojno, zbog čega će se svakim radnim danom od 8 do 17 sati saobraćati usporeno jednom trakom. Na dionici magistralnog puta Konjic-Jablanica izvode se radovi u mjestu Lendava, zbog čega se od 7.30 do 16 sati radnim danom saobraća uz naizmjenično propuštanje vozila. Saobraćaj je regulisan semaforima. Na graničnim prijelazima promet putničkih vozila protiče uz kraća zadržavanja. Bingovom katalogu Pomfrit 4.45, Bosanski suđuk Semko 4.25, Štrudla Smokva, Lasta, senzacionalnih jednu marku, Čaj tri pakovanja, Seti, samo 3.65, Bingo, kralj dobrih cijena.